Rekapitulacija sveukupnog razvoja Brčkog distrikta u posljednje 24 godine, ali i analiza svih uspjeha. Tako nadležni u najkraćem opisuju ono što je organizovano u Brčkog distriktu povodom važnog jubileja. A šta je to urađeno u Brčkog distriktu, šta se trenutno radi i čemu se Brčaci mogu nadati? Danas pitamo gradonačelnika Brčkog distrikta Zijada Nišića. Dobar dan i hvala što govorite za BHT1 uživo. Hvala i vama, pozdrav vaše gledalce. Evo, rekao u najavi rekapitulacija i niz događaja je organizovan povodom 24-godišnjice Brčkog distrikta. Šta biste vi izdvojili kao najvažnije, onako što je privuklo najveću pažnju Brčaka? To je čitav katalog događanja iz oblasti kulture, umjetnosti i politike. Imali smo niz događaja iz domena sporta, međunarodnih takmičenja, državnih takmičenja, zatim imali smo nekoliko izložbi. Tako da je taj sadržaj vrlo bogat i Brčko zaslužuje da se na taj način obilježi ovaj međunarodni projekat koji je instaliran prije 24 godine. Inače, Dejtonski sporazum je predvidio Brčko kao distrikt. Ja bih rekao da je to najdragocjeniji kompromis Dejtonske konferencije. Za Brčko kažu da je Bosna i Hercegovina u malom, osjetili se ta multietničnost, posebno ovih dana svečano, tu su i brojne međunarodne organizacije. Ne da se osjeti, ona se živi u Brčkom distriktu, zaista je ta tolerancija, taj postkonfliktni mir dostignut. Ima možda neke elemente konsocijacije, ali ovo je veliki uspjeh. Jeste Brčko, Bosna i Hercegovina u malom, na jednom prostoru koji zauzima 423 kvadrata kilometra. Zaista taj suživot, ta multietničnost je nešto što treba da se proširi na cijelu Bosnu i Hercegovinu. Primjer smo kako se može gledati u prošlost zbog pravde, a ispred sebe zbog poverenja i da smo opredeljeni prosperitetu Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine i da smo na putu evropskih integracija. Mi dajemo svoje doprinose kroz ispunjavanje prioriteta koji su uslov za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Izvještavali smo i tokom prošle godine, naravno od početka ove, o svim dešavanjima iz Brčkog distrikta. Bilo je tu i nekih političkih previranja. Kakva je trenutna politička situacija? Kako je ocjenjujete? Jeste li zadovoljni radom institucija? Prošla godina je bila turbulentna. Bila je inicijativa za smjenu gradonačelnika, to jeste i smjenu vlade. Bila je epidemija svinjske afričke kuge, bile su elementarne nepogode. Bilo je i politički turbulencija druge naravi. Međutim, sve smo to prebrodili. Usvojili smo do sada u historiji Brčkog distrikta najveći budžet. On iznosi oko 400 miliona konvertibilnih maraka. Jednoglasno je usvojen. Za kapitalne projekte smo predvidjeli 30,14%. Tako da je ova lokalna zajednica zaista pred jednom ekspanzijom sveukupnog razvoja, pogotovo infrastrukturnog razvoja. Kad govorimo o toj infrastrukturi, još nešto o čemu je prošle godine bilo riječi, što je bilo aktuelno, rekonstrukcija Luke Brčko. Kakva je situacija trenutno, šta se tu radi? Taj projekat je završen, imao je tri faze, ukupna vrijednost tog projekta je 10 miliona eura. Ja moram ovdje naglasiti da smo od Evropske banke dobili grant sredstva od 3,2 miliona eura, da je instalirana 27-tonska dizalica koja ima kapacitet od 140.000 tona na godišnjem nivou, što je značajna financijska dobit za ovaj region, ne samo za Brčkog distrikt, da je to jedina luka u Bosni i Hercegovini i zajedno sa željezničkim saobraćajem, drumskim saobraćajem, dakle to je jedan kompakt, to je jedan trimodalni saobraćaj koji Brčko i geografski predstavlja kao jedno čvorište. Šta dalje? Mi imamo sada od kapitalnog budžeta da realiziramo 120 miliona maraka. To su predviđene za velike projekte. Upravo danas je potpisan sporazum koji se čeka evo 16 godina. To je glavni transportni cjevovod u vrijednosti 13 miliona eura koji treba da obezbijedi kvalitetno snabdevanje vodom. To je najveći projekat u istoriji Bosne i Hercegovine u postratnom periodu. Još jedan od važnijih projekata o kojem je bilo riječi prošle godine je potpisan ugovor između Bosne i Hercegovine i Hrvatske vezano za rekonstrukciju mosta Brčkog Gunja. Rečeno je krajem ove godine da će početi
ta rekonstrukcija, a da je ova godina predviđena za te neke pripremne radove. Je li to krenulo? Kako je tu stanje? Upravo tako. Mi smo u septembru prošle godine organizirali konferenciju infrastrukturnog razvoja regiona, gdje je prisustvovao gospodin Butković, ministar saobraćaja Republike Hrvatske, i gospodin Edin Forto, ministar saobraćaja Bosne i Hercegovine, i koji su imali dobru volju, a mi privilegiju, da nam se obezbede sredstva za kompletnu rekonstrukciju Savskog mosta, a to je vrijednost 10 miliona konvertibilnih maraka, 5 miliona Republika Hrvatska, 5 miliona Bosna i Hercegovina. U izradi je idejni projekat i ove godine će krenuti ti radovi. Ono što još, evo, voljela bih da pomenemo kad govorimo o ovom značajnom jubileju distrikta, jedan od lijepih događaja jeste da se misli i o mladima. Mladi su organizovali prvu konferenciju simboličnog naziva Multietničnost, snaga nove generacije. Okupilo se mnogo njih, govorili su o brojnim temama. Koliko se u Brčkom posvećuje pažnja mladima? Je li to više na papiru i u teoriji ili dolazi njihov glas do izražaja? Lekcija multietničnosti je u Brčko distriktu savladana. Omladina živi taj život multijezičnosti. Danas sam bio prisutan na toj konferenciji. Bilo je prisutnih studenta iz više zemalja, čak i iz Indije. Multijezičnost je nešto se podrazumiva što je temelj sveukupnog života u nauci, pogotovo ne postoje te distance u znanju koje mogu da utiču na kvalitet znanja. Mislim da je to jedna dobra inicijativa koja treba da osvježi potrebu i tolerancije i koegzistencije mladih ljudi, i mislim da će uspjesi u nauci biti značajno bolji, ali kažem, multijezičnost je nešto što je već u Brčkom savladana lekcija i mislim da tu konferencija u Brčkom nije trebala da nosi možda taj naziv. Za ovu godinu, kakvi su planovi, čemu se mogu Brčaci nadati, šta nas još očekuje, pored toga što smo najavili već? Mi smo usvojili nekoliko projekata kroz javno-privatna partnerstva koja predviđaju multifunkcionalnu dvoranu, planifikaciju Brčkog distrikta. Zatim imamo nekoliko velikih projekata u vrijednosti 25 miliona eura. To je sanacija deponije smeća u naselju Ilička. Zatim regulacija dva toka rijeka Brke i Blizne, i imamo centar za upravljanje otpadom u vrijednosti od 7 miliona eura. Ovime ćemo onda i završiti ovaj razgovor. Vrijeme nam je ograničeno. Hvala vam na izdvojenom vremenu i još jednom sretan ovaj veoma važan jubilej. Hvala i vama i sve najljepše. Dakle, evo, imali ste prilike da čujete šta se to radilo, šta se trenutno radi, a šta će se tek raditi u Brčkom distriktu. Bio je ovo razgovor sa gradonačelnikom Zijedom Nišićem.